Postoji velika verovatnoća da ovo nikada nisi učio u školi. Pesma koju danas peva cijela nacija, uz zastavu i državne počasti, ali i na nekim drugim svečanim prilikama, nije nastala ni na dvoru, ni na bojnom polju. Nastala je u pozorištu. 1872. godina. Narodno pozorište u Beogradu. U završnici komada Markova Sablja po prvi put odjekuju stihovi: Bože pravde, ti što spase od propasti dosad nas. Tada niko nije mogao da pretpostavi da će upravo ti stihovi jednog dana postati državna himna Srbije. Autor stihova bio je Jovan Đorđević, pesnik, profesor, dramaturg, kulturni organizator, jedan od ključnih ljudi srpskog nacionalnog preporoda 19. veka. Rođen u Senti, školovan u Pešti, pripadao je generaciji koja je verovala da se nacija ne gradi samo oružjem, već i kulturom. Bio je osnivač Srpskog narodnog pozorišta, a kasnije i aktivno učestvovao u razvoju pozorišnog života u Beogradu. Za Đorđevića pozorište nije bilo zabava, bilo je prostor u kome se oblikuje nacionalna svest. Srbija je tada bila kneževina pod dinastijom Obrenović. Godine 1872. obeležavalo se punoletstvo kneza Milana. Za tu priliku napisan je svečani komad, drama Markova Sablja. Inspirisana epskom tradicijom i srednjovekovnim motivima, predstava je imala snažan patriotski ton. U njenoj završnici, kao svečani hor, pojavljuje se nova pesma, Bože pravde. Važno je naglasiti, u originalnoj verziji nije se direktno pominjalo ime Milana Obrenovića, pominjala se titula kneza. Pesma je bila lojalistička u formi, ali suštinski molitva za državu i njen opstanak i pravdu. Muziku je komponovao Davorin Jenko. Jenko je uspeo da napiše melodiju koja je bila svečana, lako pamtljiva, pogodna za horsko izvođenje, ali dovoljno uzvišena da deluje državnički. Premijera u Narodnom pozorištu izazvala je snažan utisak. Pesma je ponavljana i vrlo brzo je počela da se izvodi i van pozorišne scene. Tokom narednih godina Bože pravde je postajala sve prisutnija na javnim događajima. Pevala se na državnim ceremonijama i svečanostima, a kada je 1882. godine Srbija proglašena kraljevinom, pesma je već bila duboko ukorenjena u javnom životu. Postaje zvanična himna Kraljevine Srbije. Tekst je vremenom prilagođavan. Titula kneza zamenjena je titulom kralja, u skladu sa promenom državnog uređenja, ali struktura i poruka ostale su iste. Nakon 1918. godine i stvaranja nove države, Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, Bože pravde nije ukinuta. Naprotiv, uz nju su dodate i hrvatska himna Lijepa naša i slovenačka himna Napre i zastava slave. Država je imala složen, trodelni himnički sistem. Time je pokušano da se simbolički ujedine 3 naroda unutar jedne monarhije. Međutim, nakon Drugog svjetskog rata u socijalističkoj Jugoslaviji, himna postaje Hej Sloveni, Bože pravde, tada izlazi iz zvanične upotrebe, ali ne nestaje iz kolektivnog pamćenja. Nakon raspada državne zajednice Srbije i Crne Gore 2006. godine, Srbija ponovo usvaja Bože pravde kao svoju zvaničnu himnu. Tekst je prilagođen savremenom ustavnom uređenju, monarhističke formulacije su uklonjene, ali osnovna molitvena struktura i melodija ostale su iste, kao i 1872. Ono što ovu priču čini posebnom jeste činjenica da himna Srbije nije nastala iz ratne pobede, nije rođena iz revolucije, niti je bila rezultat bilo čega sličnog. Nastala je kao deo pozorišne predstave, kao umetnički čin. I možda je upravo zato opstala, jer ponekad scena ima veću snagu od sablje.